dobrodošli na našu novu najavu za novi video. U sutrašnjem videu ćete vidjeti reverse word challenge. Šta je to? I nešto nam se strašno desilo, nešto nam se uvijek dešava, ali nikad nismo uspjeli da snimimo sad jedno. I obavezno pogledajte ovaj video. Nadamo se da vam se ova najava svidjela i jedva čekamo sutra. Vidimo se!